Slavnim srpskim vojskovođama Živojinu Mišiću, Petru Bojoviću i Pavlu Jurišiću Šturmu, povodom godišnjica njihovih smrti, danas je odata počast. Vence su kraj spomenika na Novom groblju u Beogradu položili predstavnici vlade, Vojske Srbije, grada Beograda, udruženja građana i potomci. Komemorativno okupljanje počelo je kod groba Vojvode Mišića, gde je najpre položen venac, a potom je komemorativna ceremonija usledila i kod grobova Vojvode Petra Bojovića i generala Šturma. Živojin Mišić rođen je 20. jula 1855. godine u Struganiku kod Mionice. U Prvom svetskom ratu komandovao je operacijom u Kolubarskoj bici, drugoj velikoj pobedi Srba nad Austro-Ugarskom vojskom. Prilikom proboja Solunskog fronta Mišić je bio načelnik vrhovne komande. Vojvoda Bojović rođen je 16. jula 1858. u Miševićima. U Prvom svetskom ratu je januara 1916. imenovan je za načelnika štaba vrhovne komande. Preduzeo je Nišku operaciju i izbacio neprijatelja iz Prokuplja i Niša 11. oktobra 1918. a na čelu Dunavske divizije je 1. novembra te godine ušao u oslobođeni Beograd. General srpske vojske u oslobodilačkim ratovima od 1912. do 1918. Jurišić Šturm, rođen je 22. avgusta 1848. u Zgoržalcu. U Balkanskim ratovima komandovao je Drinskom divizijom koja se istakla u Kumanovskoj bici. Sva trojica preminula su u Beogradu, Mišić 20. januara 1921. Jurišić 14. januara 1922. a Bojović 19. januara 1945. godine i sahranjeni su na Novom groblju.